Želimo vam dobroveče. Na početku dnevnika Prima mreže, vijesti koje su obilježile dan. Završen ekonomski forum na Jahorini. Srpska otvorena za saradnju sa istokom i zapadom. U Bijeljini osveštan spomenik za 204 poginula borca Vojske Republike Srpske. U Sarajevu razgovarali Čović i Radončić. Ismir Jusko, novi kandidat za ministra transporta i komunikacija BiH. U Srbiji u ponoć počinje izborna tišina. Obama, ujedinjeni u borbi protiv islamske države. Sutra pretežno sunčano. Na Jahorini je završen ekonomski forum na kojem je učestvovalo više od 300 domaćih i inostranih ekonomista, investitora, bankara i političara. Privreda Republike Srpske ima kapacitete da funkcioniše samostalno, a organizacija i rad zajedničkih institucija BiH u velikoj mjeri otežavaju i ograničavaju funkcionalnost institucija srpske i domaće privrede, što se negativno odražava na rad privrednika. Jedan je od zaključaka dvodnevnog Jahorina ekonomskog foruma. Zatvarajući ekonomski forum Jahorina 2016, predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je da smo dokazali da imamo potencijal da organizujemo ovakav forum. Otvarajući završni panel u susret Evropskoj uniji put kojim idemo, predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da ono što se danas zove Evropska unija nije ona Evropska unija koju smo proučavali. Naše mjesto je u Evropskoj uniji, ali moramo da znamo gdje idemo, istakla je Cvijanovićeva. Ono što svakako jeste zaključak ovog panela jeste činjenica da decentralizowana struktura Bosne i Hercegovine niti jeste, niti bi smjela, niti bi trebala da bude prepreka za kretanje Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Postoje modeli po kojima se decentralizovane zemlje ponašaju. Imamo primjer da ih vidimo sada kao uspješne funkcionalne države u okviru Evropske unije. Prema tome to bi trebalo da bude model za Bosnu i Hercegovinu. Upoznali smo ovdje sagovornike, dakle sa određenim stvarima koje radi vlada Republike Srpske kad je u pitanju procesa evropskih integracija. Imali smo priliku da čujemo od učesnika o tome koji su to izazovi koji čekaju zemlje koje pretenduju da uđu u članstvo Evropske unije kad je u pitanju oblast poljoprivrede, kad je u pitanju savladavanje, da kažem, tehnika, propisa i pravila ponašanja koji su sadržani, znači u okviru prava konkurencije ili konkurencijskog prava Evropske unije, što je jedna ogromna oblast o kojoj se jako malo ovdje govori, jako malo priča. Mi smo, nažalost, opterećeni samo političkim implikacijama i političkim temama, tako da se malo toga životnog zaista stavlja na dnevni red, a nečeg životnog, kad kažem, mislim, što ćemo morati zaista u praksi da provodimo da bismo jednog dana bili članica Evropske unije. Cvijanovićeva istakla da decentralizacija Bosne i Hercegovine nije i ne može biti prepreka evropskim integracijama i članstvu u Evropskoj uniji, kao i činjenicu da Republika Srpska sve vrijeme brani tu svoju poziciju na putu ka Evropskoj uniji. Budno pratim ono što se dešava u Evropskoj uniji, sarađujemo sa nekim institutima, dobijamo od njih određene procjene analize, jer mi moramo da razumijemo kud se krećemo i da naravno ono što ostaje imperativ broj 1 jeste da na tom putu ka Evropskoj uniji, dakle Republika Srpska želi da zadrži svoju vidljivost, ta vidljivost je opravdana, ona se temelji na ustavnim nadležnostima i želimo da se donese pod hitno mehanizam koordinacije koji će apsolutno odraziti, dakle apsolutno odraziti ustavne funkcije svakog nivoa vlasti, čime će Republika Srpska biti zaštićena na tom putu. Učesnici foruma koji je završen danas zaključili su da je monetarna politika ključna za razvoj privrede i poboljšanje poslovne klime u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Jahorina ekonomski forum održan je pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, a tokom dva dana okupio je više od 400 domaćih i stranih ekonomista, privrednika, predstavnika izvršne vlasti, političara, ambasadora i menadžera sa značajnim međunarodnim iskustvom. Na marginama foruma održano je više bilateralnih susreta. Jahorina je izuzetan potencijal i privredna destinacija i nije zaslužila da joj se desi treća zelena zima, smatra ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Luhaković. Prema njegovim riječima, vlada Republike Srpske će u narednom periodu nastojati da riješi obaveze koje Olimpijski centar ima prema investiciono-razvojnoj banci, kao i odnose koje ima sa preduzećem UPI iz Istočnog Sarajeva, koje je pravni nasljednik imovine bivšeg UPI Holding Sarajevo. On je najavio da će u drugoj polovini godine u Moskvi biti održana velika konferencija na kojoj će biti riječi o turizmu i o zainteresovanosti ruskih investitora za Jahorinu i banje Republike Srpske.
Gluhaković je rekao da je razmjena iskustava kroz razgovore sa menadžmentom Olimpijskog centra i poslovnim ljudima itekako dobrodošla u svrhu rješavanja problema Jahorine i dogovora o tome šta se može uraditi do početka iduće zimske sezone. On napominje da problem koji Jahorina ima nije od juče, te da je potrebno riješiti njeno statusno pitanje, imovinske odnose, infrastrukturu i drugo. Podrška vlade neće izostati, tvrdi resorni ministar. Nastojat ćemo da i to riješimo zajedno. Evo, tu je i direktor Olimpijskog centra Jahorine, zna koje napore mi činimo sve i nadam se da ćemo, evo da kažem, u skorom vremenu dobiti konačno i to rješenje da riješimo te obaveze koje Olimpijski centar ima prema IRB-u i one odnose koje ima sa UPJ-em i još nekoliko klijenata koji imaju potraživanja od Olimpijskog centra Jahorine. A to je i osnovni preduslov da se krene u pregovore sa potencijalnim partnerima, kaže direktor Olimpijskog centra Jahorina Velibor Lazarević, dodajući da je Jahorina proglašena jednim od ključnih resursa u Republici Srpskoj. Ako bi riješili te probleme, znači Jahorina može da krene dalje. Moram da kažem, Jahorina nije neki veliki centar kako ne bi se mogla urediti. Jako malo tu treba, znači dovoljno dovršiti sistem vještačkog osnežavanja što se tiče zimskog sadržaja i naravno ulagati u ljetni sadržaj zbog kapaciteta koji Jahorina svakako može da ponudiljati. Lazarević je napomenuo da su skijališta Srbije izrazila želju da uđu u Olimpijski centar putem dokapitalizacije, a model povezivanja Jahorine sa skijalištima Srbije je i tema zajedničke sjednice vlada Srbije i Srpske koja bi trebalo da bude održana 15. maja. Na teritoriji Bosne i Hercegovine uhapšeno je 10 lica u okviru međunarodne policijske akcije Balkanski okidač, u kojoj je pronađena veća količina vatrenog oružja, minsko-eksplozivnih sredstava, municije i predmeta koji se dovode u vezu sa ostalim krivičnim djelima. U akciji sprovedeno je od 17. do 19. aprila pronađeno i oduzeto 26 komada vatrenog oružja sa više komada municije različitog kalibra, 6300 grama eksplozivnih sredstava, 10 ručnih bombi, 250 grama baruta, jedan putnički automobil za kojim je raspisana međunarodna potjernica i 52 kg marihuane, saopšteno je iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. U akciji Balkanski okidač u svim ovim zemljama slobode su lišena ukupno 22 lica, od kojih 6 po međunarodnim potjernicama. Na gradskom groblju Pučile u Bijeljini danas je osvešten spomenik za 204 poginula borca Vojske Republike Srpske sa područja Tuzle, od kojih su 33 ubijena upravo na ovaj dan 1993. godine, braneći srpsku zemlju na Banjbrdu. Ni nakon 22 godine boli tuga za izgubljenim najmilijima ne jenjava. Ipak ponosni su na njihovu hrabrost i junaštvo i na činjenicu da su u temelje otadžbine utkali ono najvrijednije – svoje živote. Moj sin Živko Andrić poginuo je na današnji dan 93. godine. U 41. godini ostavio je iza sebe dva sina i suprugu. Hvala Bogu, svi su se dobro snašli, otišli su u Ameriku, studirali su, postali su svoji ljudi, završili fakultete. Govor kojim se prisutnim obratila Sandra Mirković, kćerka srpskog policajca Dragana Mirkovića, koji je ubijen na današnji dan na Banjbrdu na Majevici, izazvao je suze svih prisutnih. Sandra je bila sedmomjesečna beba kada je njen otac poginuo. Oca se ne sjeća, ali je ipak njegov lik duboko urezala u svoje srce, a poštujući očevo djelo, krenula njegovim stopama. Moj otac je bio radio specijalnoj antiterorističkoj jedinici u Beogradu, i to mu je poginuo kada ima 30 godina i to mu je bilo prekinuto, obožavao je to. Ja sam odlučila da upišem kriminalističku policijsku akademiju u Beogradu i završila sam je njemu u čast. Počinuo sam potporučnik i želim da nastavim tamo gdje je on stao. Ne znam šta bih rekla, da mi je drago da se ovo svake godine održava, da se obeležava, da se ne dozvoljava da to padne u zaborav, da na njihove žrtve padne prašina, jer da oni nisu položili svoje živote tada, teško da bi mi sada bili svi ovde. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić istakao je da su srpski borci iz Tuzlanskog kraja već na početku sukoba u Bosni i Hercegovini izgubili svoje ognjišta. Tu ljudi su našli jedan dodatni motiv da ostanu na braniku Republike Srpske, na braniku teritorije, u stanu u odbranu slobode srpskog naroda, što posebno treba cijeniti. Obično se dešava kada neko izgubi ono što mu je u materijalnom smislu predstavlja sve,
da on više nema taj motiv za neku borbu, za dodatnu žrtvu. Zaista bih htio ovu činjenicu posebno da istaknem danas i da se posebno, evo ovom prilikom, prije svega građanima Tuzlanske regije, našim sunarodnicima, našim saborcima, posebno zahvalim na toj činjenici. U obraćanju saborcima i porodicama stradalih srpskih heroja, kao i stotinama okupljenih na osveštanju spomenika, načelnik gradskog odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu Slaviša Savić rekao je da žrtva majevičkih junaka neće biti zaboravljena, a da je trajna obaveza društva, briga i pomoć njihovim porodicama. Mi smo prošle godine na Parastosu na ovaj dan odlučili da uđemo u ovu aktivnost, da tim ljudima i svim borcima koji su dali svoje živote sa područja Tuzle na Majevičkom ratištu podignemo ovaj jedan spomenik. Grad Bijeljina i lokalna zajednica je uzela puno učešća u realizaciji tog projekta, tako da smo mi ovaj spomenik investirali sa nekih 15.000 maraka. Nekadašnji ratni komandant Borivoje Đokić podsjetio je da su na današnji dan 21. aprila 1993. na srpskoj teritoriji na Banj Brdu, braneći Republiku Srpsku, stradala 33 srpska borca, 32 su ranjena i 13 ih je zarobljeno. Vijence na spomenik položile su delegacije narodnih poslanika, boračkih organizacija, gradova i opština regije, predstavnici policije i oružanih snaga. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izrazila je žaljenje što je došlo do kašnjenja u isplati boračkog dodatka. Borci oštro negoduju zbog kašnjenja i onako minimalnog boračkog dodatka i zahtijevaju od predstavnika institucije Republike Srpske da obustave sve isplate dok se ne izmire obaveze prema boračkoj kategoriji. Borački dodatak koji u Republici Srpskoj iznosi oko 130 konvertibilnih maraka po borcu trebao je biti isplaćen do kraja marta ove godine. Prema riječima premijerke Željke Cvijanović, stvar koja je izazvala opterećenje u izvršenju budžetskih obaveza jeste to što su radi uvođenja penzija u trezorski sistem morale biti zatvorene kratkoročne obaveze fonda PIO koje su iznosile 70 miliona maraka. Ona je izrazila žaljenje što je došlo do kašnjenja u isplati boračkog dodatka. Podsjetila je i da je za boračke kategorije u Republici Srpskoj u prošloj godini isplaćen 241 milion maraka, od čega za lične i porodnične invalidnine više od 160 miliona. Ipak, borcima to nije opravdanje. Ne žele tako lako izgubiti i ona minimalna prava koja su im preostala. Juče smo imali sastanak proširenog predsjedništva sa svim predsjednicima boračkih organizacija u Ugljaviku i na kraju su doneseni određeni zaključci koji idu prema vladi Republike Srpske i predsjedniku Republike Srpske. Traži od predsjednika vlade da se ništa iz budžeta ne isplati dok se ne isplati borački dodatak. Načelnik odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu administracije grada Trebinja Rajko Ćapin kaže da borci svakodnevno dolaze, da se žale kako zbog kašnjenja boračkog dodatka, tako i zbog drugih problema kojih danas ne fali. Trebao da je isplaćen u prvom kvartalu tekuće godine za proteklu godinu, ali iz već poznatih razloga nedostatka novčanih sredstava, on kasni sa, opet kažem, jednim razlogom objektivnim u ovom momentu, jer novca nema. Ali, s druge strane, treba se apsolutno pronaći modalitet kako se ove stvari ne bi dešavale i kako bi uopšte bilo koja davanja i prinadležnosti koja idu prema boračkim populacijama bila izbjegnuta ta zakašnjenja i da bi se boračke populacije zadovoljile barem na taj način kako bi dobili redovno ono što im potpuno i sasvim zasluženo pripada. Kašnjenje boračkog dodatka nije jedini problem ovih kategorija. U Boračkoj su opet kao gorući problem naveli podijeljenost boraca u Republici Srpskoj, za što je po njima krivo rukovodstvo krovne organizacije. Svakako da je odmah iza ovoga problema i problem velikog broja nezaposlenih.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske formiralo je štab obezbeđenja Ferhadija 2016, čija je dužnost da pripremi plan obezbeđenja tokom otvaranja Ferhad Pašine džamije 7. maja u Banja Luci. S obzirom da se očekuje dolazak velikog broja građana iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i regiona, te da bi događaju trebalo da prisustvuju nosioci vlasti ne samo Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, već i šire, štab MUP-a Republike Srpske u svoj rad uključio i predstavnike drugih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, stoji u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Predsjednik Haškog tribunala Teodor Meron imenovao je sudije žalbenog vijeća u slučaju prvog predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića. Žalbenim vijećem predsjedavaće sudija Teodor Meron, a osim njega imenovani su i sudije Viljem Husein Cekule, Vag Pris Jensen, Jose Ricardo de Prada Solersa i sudija Graciela Suzana Gati Santana, saopšteno iz tribunala. Karadžić je 25. marta zatražio da bude određeno žalbeno vijeće za njegov slučaj i da bude sazvana sjednica na kojoj će biti riječi o žalbi koju namjerava da uloži na presudu, kao i o njegovom psihičkom i fizičkom stanju. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić izrazili su na današnjem sastanku u Sarajevu čvrsto partnerstvo i predanost nastavku sprovođenja reformi i postizanju ciljeva u okviru euroatlantskih integracionih procesa. Radončić je rekao nakon sastanka sa Čovićem da će novi kandidat za ministra transporta i komunikacija Bosne i Hercegovine nakon odustajanja Bakira Daudbašića biti Ismir Jusko. Kandidat SBB-a za funkciju ministra komunikacija i transporta u Savjetu ministara BiH Bakir Daudbašić odustao je od ove pozicije, saopšteno je iz SBB-a. Iz SBB-a je najavljeno da će predsjedništvo stranke, duboko uvjereno u nevinost svojih kadrova, već na prvoj sjednici donijeti odluku o Daudbašićevom stranačkom pozicioniranju. Radončić je rekao da bošnjačko-hrvatske odnose nikada nisu bili u lošijoj poziciji, a osnovna tema sastanka sa Čovićem bila je pronalaženje načina za bolju saradnju i relaksiranje tih odnosa. Govoreći o odustajanju Daudbašića od kandidature za ministra transporta i komunikacija, Radončić je objasnio da je to urađeno da bi se relaksirali odnosi koalicionih partnera. U saopštenju iz predsjedništva BiH navodi se da je istaknuta neophodnost da pravna država profunkcioniše u punom kapacitetu, tako da izvršna, zakonodavna i sudska vlast odgovorno i predano djeluju u okviru ustavnih i zakonskih nadležnosti u skladu sa najvišim profesionalno etičkim kriterijumima i najboljim evropskim standardima i praksama. Čović i Radončić razgovarali su i o prioritetima vlasti na svim nivoima i o budućoj saradnji i zaključeno je da je koalicija na vlasti stabilna uprkos brojnim izazovima. U prvom tromjesečju 2016. godine na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo registrovano je 177 krivičnih djela, podnesena su 142 izvještaja i prijavljeno je 157 lica, od čega 54 povratnika i 3 maloljetna lica. Na današnjoj redovnoj preskonferenciji načelnik Centra javne bezbjednosti Srpsko Kosorić stanje bezbjednosti u Istočnom Sarajevu ocijenio je zadovoljavajućim, s obzirom na to da je broj krivičnih djela u opadanju u odnosu na prethodnu godinu, a broj rasvjetljenih krivičnih djela u porastu. Taj trend će nastojati da održe i u narednom periodu, kaže Kosorić. Od 177 prijavljenih krivičnih dijela, 135 se odnosi na dijela opšteg kriminaliteta, 30 dijela privrednog kriminaliteta, 4 krivična dijela na zloupotrebu opojnih droga, 5 na krivična dijela iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i 3 krivična dijela protiv bezbjednosti i javnog saobraćaja. Registrovano je 67 krivičnih dijela po nepoznatom činiocu, rasvjetljeno je 46 krivičnih dijela, imamo 4 krivična dijela rasvjetljena iz prošle godine, tako da koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi 86,18, dok je koeficijent rasvjetljenosti po NN-u 64,78. U izvještajnom periodu registrovane su 3 krivična dijela sa većim stepenom društvene opasnosti. Radi se o 3 krivična dijela ubistva, dok je u uporednom periodu za prošlu godinu registrovano jedno krivično djelo sa ovakvom kvalifikacijom.
Na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo za prva tri mjeseca ove godine registrovana su 84 narušavanja javnog reda i mira, što je za 13,4% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Evidentirana su 104 prekršaja zakona o javnom redu i miru, a to je 15,45% manje u odnosu na uporedni period. Podneseno je 20 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 69 prekršajnih naloga protiv 102 lica. U navedenom periodu registrovano je 257 saobraćajnih nezgoda, što je za 7,53% više u odnosu na uporedni period. Registrovano je 8.978 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, odnosno 36,3 više u odnosu na isti period prethodne godine. Iz saobraćaja je isključeno 629 vozača ili 15,84% više nego u istom periodu prethodne godine. Isključeno je 269 vozača ili 12,09% manje u odnosu na prethodni period. Vozači su najčešće isključivani zbog vožnje pod utjecajem alkohola, kao i zbog pod utjecajem opijata. Načelnik Osorić istakao je da su u prvom tromjesečju izvedene 44 operativno-taktičke mjere i radnje, što je za 112% više u odnosu na uporedni period. Prema njegovim riječima, ukupan broj kontrolisanih učesnika u saobraćaju je za 44% viši nego u uporednom periodu, a broj izdatih prekršajnih naloga je veći za 40%. U okviru preventivnih aktivnosti, policijski službenici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo sprovodili su pojačane mjere kontrole saobraćaja putem zavedenih akcija. U Narodnoj biblioteci Rogatica danas je održana svečanost povodom završetka radova na uvođenju centralnog grijanja u biblioteci, Centru za kulturu i sport Radenko Mišević i u fiskulturnoj sali Rogatičkog srednjoškolskog centra 27. januar. Projekat vrijedan 37.000 konvertibilnih maraka, financiranje sredstvima opštine Rogatica i grant sredstvima. Uvođenjem centralnog grijanja u Rogatičku narodnu biblioteku, Centar za kulturu Radenko Mišević i u fiskulturnu salu Rogatičkog srednjoškolskog centra 27. januar, riješen je problem zagrijavanja prostora površine 1000 kvadratnih metara, a značajno su poboljšani i uslovi rada u ovim objektima. Projekat vrijedan 37.880 maraka finansirala je opština Rogatica sa 21.880 maraka i Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine sa 16.000 maraka. Ovaj projekat je svakako značajan za ambijent, za radnu atmosferu. Ovdje su smještene naše dvije značajne institucije. Jedna je biblioteka koja ima značajan fond knjiga i koja je na respektabilnom nivou organizacije i značajna institucija za naš grad jeste Centar za sport i kulturu Radenko Mišović, koja nosi ime našeg čuvenog slikara koji je odavde iz Rogatice. Ispunit ćemo prvo cilj da se obezbijedi prava temperatura za očuvanje fondova. To do sada nismo imali. A drugo je da se obezbijede povoljni uslovi u zimskom periodu za sve članove biblioteke, za sve učesnike u manifestacijama koje organizuje biblioteka, za one koji dolaze kao gosti i tako dalje. Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine finansiralo je i nabavku opreme vrijedne 9.000 maraka za Rogatičku narodnu biblioteku. To su savremeni računari, zatim police za knjige, savremeni ormari za smještaj, fondova i tako dalje. Rogatička narodna biblioteka raspolaže fondom od 33.678 knjiga, a na spisku redovnih čitalaca ima 980 članova, što su prema riječima direktorice Đerić podaci vrijedni pomena. U Rogatici je danas provedena akcija Uredimo zemlju za jedan dan, koja se u ovoj lokalnoj zajednici realizuje već nekoliko godina. Radnici opštine Rogatica i pravnih subjekata, koji se finansiraju iz opštinskog budžeta, iskoristili su lijepo vrijeme da očiste i urede ulice, parkove i ostale gradske površine. Danas radimo parkove, radimo ukrasno bilje tamo gdje treba, pored ulica, pored trotoara i tako dalje. Znači sve ono što će doprinijeti da uredimo, da očistimo grad od smeća, da pripomognemo našem komunalnom preduzeću i da nam grad bude ljepši.
Ministarstvo spoljnih poslova Srbije uručilo je protestnu notu hrvatskom ambasadoru u Beogradu, Gordanu Markotiću, zbog izjave ministra spoljnih i evropskih poslova Mira Kovača, u kojima on vrijeđa i omalovažava Srbiju. Kako se navodi u saopštenju, ministarstvo smatra neadekvatnim da se u javnim izjavama zvaničnika iz Hrvatske primjena zakona Republike Srbije opisuje riječima povijesna perverzija, a Republici Srbiji implicira da je država iz koje su protekli planovi za ratove 90-ih. Iz ministarstva su ukazali da se u Hrvatskoj gotovo svakodnevno dešavaju nacionalistički ispadi i govori mržnje, što ugrožava osjećaj sigurnosti Srba u toj zemlji, a što je direktna posljedica izbjegavanja nadležnih organa Hrvatske da ovakve pojave adekvatno sankcionišu i javno osude. Ministarstvo spoljnih poslova izrazilo je posebnu zabrinutost zbog predavanja koje je hrvatski pjevač Marko Perković Thompson održava učenicima u Šibeniku, u kojima se veliča ustaštvo i upućuju prijetnje Srbima. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se nada da će Srbija i Hrvatska prevazići sve probleme i da želi da vjeruje u bolje odnose. Uvijek želimo da razgovaramo i kao što znate sa predsjednicom Hrvatske imao sam nedavno veoma korektan i ozbiljan i odgovoran razgovor. A ja se nadam da će i druge zemlje Evropske unije dobro razumeti i pomoći da se odnosi na Balkanu nekako brže unapređuju. Što se Srbije tiče, uvek pa do izbora nove vlade, ma ko da pobedi na izborima, uvek sam spreman, dakle to je svakako još najmanje mjesec dana, dakle sam spreman uvek da razgovaram sa hrvatskim predstavnicima, da mi unapređujemo odnose, jer u interesu i Srbije i Hrvatske da imamo što bolje, a ne što lošije odnose. Ljudi koji misle da je rešenje u lošim odnosima, u psovkama i uvredama i u našoj zemlji i u njihovoj zemlji, ja mislim da je to nešto što moramo da ostavimo iza sebe i nešto što je vrlo loše i što šalje loš signal o svima nama na Balkanu, a mislim da možemo mnogo bolje i možemo mnogo više. Ceo Balkan može da bude motor razvoja Evropske unije. U ponoć u Srbiji počinje predizborna tišina. Do kada stranke i koalicije koje učestvuju na izborima 24. aprila mogu da se bave predizbornim aktivnostima? Predizborna tišina trajaće do zatvaranja biračkih mjesta u nedjelju 24. aprila u 20 časova, a tokom ta tri dana učesnici u izbornoj kampanji ne mogu putem medija slati političke poruke i objavljivati svoje programe. Na predstojećim parlamentarnim izborima u Srbiji će se nadmetati 20 lista na kojima je ukupno 3.270 kandidata. Utvrđivanje rezultata glasanja na biračkom mjestu i dostavljanje izbornog materijala Republičkoj izbornoj komisiji predviđeno je najkasnije u ponedjeljak 25. aprila u 14 časova, dok je rok da RIK utvrdi rezultate glasanja i objavi ih u službenom glasniku najkasnije do 28. aprila u 20 časova. Dodjela mandata novim poslanicima je predviđena u roku od 10 dana od dana objavljivanja ukupnih rezultata izbora. Skupština Srbije biće konstituisana potvrđivanjem mandata 2/3 poslanika, a na prvoj sjednici, pored potvrđivanja mandata, biraju se predsjednik i potpredsjednici i imenuje generalni sekretar. Nakon toga slijedi proces formiranja vlade koju bira Narodna skupština na prijedlog kandidata za premijera. Najviši pravni akt zemlje predviđa raspuštanje Skupštine Srbije ako u roku od 90 dana od dana konstituisanja ne izabere vladu. Narodna skupština ima 250 poslanika koji se biraju na 4 godine. Državljani Srbije koji žive u Velikoj Britaniji, Kanadi i Sjedinjenim Američkim Državama glasaće u subotu 23. aprila. Glasanje u Austriji, Belgiji, Bosni i Hercegovini, Italiji, Južnoafričkoj republici, Makedoniji, Rumuniji, Rusiji, Njemačkoj, Slovačkoj i Sloveniji biće obavljeno 24. aprila. To će važiti i za glasače u Turskoj, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Francuskoj, Holandiji, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Češkoj i Švajcarskoj. Rezultati glasanja na biračkim mjestima u inostranstvu ne smiju se javno saopštavati niti isticati na biračkom mjestu prije završetka glasanja u Srbiji. Izborni proces u Srbiji obilježili su falsifikovani potpisi, odnosno izjave birača koji su podržali određenu listu, rekao je predsjednik Republičke izborne komisije Dejan Đurđević. To se nije dešavalo ranije ili se nije dešavalo u toj mjeri da negdje oko 15.000 izjava birača koji podržavaju izbornu listu bude falsifikovano, rekao je Đurđević. On je dodao da su predstavnici tih lista pozvani u policiju, a da su protiv nekih predstavnika izbornih lista podnijete krivične prijave.
Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama izjavio je danas da su Sjedinjene Američke Države i njihovi arapski saveznici dalje ujedinjeni u naporima da unište Islamsku državu, da će i dalje povećati doprinose u toj borbi. Obama je rekao posle samita sa arapskim liderima u Rijadu da je postignut dogovor o pojačavanju humanitarnih napora u Iraku i Siriji. On je dodao da se i dalje događaju kršenje sporazuma o prekidu vatre u Siriji i da je usaglašen stav da se u Siriji mora uspostaviti prelazna vlast, usvojiti novi ustav praćen slobodnim izborima i da predsjednik Bašar al-Asad nije dio te priče. Samitu su prisustvovali predstavnici Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Katara, Kuvajta, Omana i Bahreina. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. Najmanje tri osobe su poginule, a 136 je povrijeđeno u snažnoj eksploziji u naftnom postrojenju u državi Veracruz na jugoistoku Meksika. Eksplozija se dogodila u postrojenju Meksičke državne naftne kompanije Pemex u lučkom gradu Coacoalcos. Stotine ljudi je evakuisano, a škole su zatvorene. Na snimcima koje su prenijele lokalne televizije vidi se veliki požar i gusti dim. Uzrok eksplozije nije poznat, javlja BBC. Japanski zvaničnici izvršili su raciju u fabrici kompanije Mitsubishi Motors nakon što je ovaj proizvođač automobila priznao da je falsifikovao podatke o potrošnji goriva. Pretres je izvršen u fabrici u centralnom japanskom gradu Okazaki. Kompanija je juče priznala da su njeni radnici mijenjali podatke i prikazali povoljnije rezultate za preko 600.000 vozila. Vladin portparol rekao je da je ovo ekstremno ozbiljan slučaj i da je kompanija dobila naređenje da preda kompletan izvještaj, prenio je BBC. Vlasti su odredile 27. april kao krajnji rok do kada Mitsubishi treba da preda izvještaj o neregularnim testovima. Predsjednik Ekvadora Rafael Correa predstavio je nove mjere sa ciljem obnove zemlje nakon razornog zemljotresa, uključujući oporezivanje milionera. Correa je rekao da je zemljotres pričinio štetu od 3 milijarde dolara, te da svi nivoi društva u cijeloj zemlji treba da doprinesu obnovi i pomognu pogođenom području. On je u obraćanju naciji rekao da će nove mjere uključivati povećanje poreza na promet sa 12 na 14% samo u periodu od jedne godine. Najavljena je i prodaja određene državne imovine, ali nije precizirano o čemu je riječ. Prema posljednjim podacima, u zemljotresu jačine 7,8 stepeni Richterove skale koji je pogodio Ekvador 16. aprila, poginulo je 570 ljudi. Broj nestalih varira od 231 do 1700, dok je oko 4000 ljudi povrijeđeno. Glavna proslava 90. rođendana kraljice Elizabete danas se organizuje širom Velike Britanije. Kraljica je temelj snage naše nacije i Commonwealtha, izjavio je danas britanski premijer David Cameron u čast obilježavanja kraljičinog 90. rođendana. U večernjim satima kraljica će biti u pratnji princa Filipa, princa od Velsa i vojvodkinje od Cornwalla, kako bi zajedno prisustvovali činu paljenja 900 raznih svjetlosnih uređaja u Velikoj Britaniji i svijetu u čast njenog rođendana. Britanska pošta je objavila 10 specijalnih poštanskih marki ovim povodom, među kojima je i jedna fotografija na kojoj je snimljen portret četiri generacije britanske kraljevske porodice. Na njoj su kraljica Elizabeta, princ Charles, princ William i najmlađi potomak kraljevske porodice, mali George, prenosi BBC. U Kulturnom centru Pale sinoć je upriličena promocija knjige Našem najvećem pjesniku, autorke Tarse Savić. Knjiga je posvećena Jovanu Jovanoviću Zmaju, koji je prema riječima autorke u određenim pjesničkim aspektima nepravedno zapostavljen. Sinoćna promocija održana je u organizaciji Opštinskog odbora Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Autorka Tarsa Savić, inače učiteljica u penziji, još prije 20 godina izdala je knjige Zmajeve poezije, a izdanje koje je sinoć promovisano predstavlja objedinjenu verziju pomenutih knjiga. Jovan Jovanović Zmaj je široj čitalačkoj publici uglavnom poznat kao dječji pjesnik, a autorka je čitaoce upravo htjela da upozna sa onim vidovima Zmajevog pjesništva koji su zaboravljeni ili zapostavljeni. A to je njegova rodoljubiva poezija, pravoslavno ljubiva, to jest duhovna, poučna, šaljiva, znači sve ono što nije pristupačno srpskom čitaocu. Ja sam željela da napravim knjigu koja će biti pristupačna srpskom čitaocu, da vide šta je Zmaj još pisao, da Zmaj nije samo pjesnik dječje poezije.
da se ako Bog da i sljedeće generacije polako vraćaju onome što je naše izvorno, jer je čika Jova, gubeći svoju djecu, zavolio svu djecu svijeta i kroz njegovu poeziju, kroz njegove stihove mogu da se nauče i druga djeca svijeta. Nažalost, mi Srbi počesto veoma kasno shvatimo koliki značaj treba da pridajemo svojim književnicima, pjesnicima, naučnicima, sveštenicima i svim drugim poslanicima koji rade u ime svoje nacije, u ime svoje duhovnosti, svoje kulture. Promocije knjige Našem najvećem pjesniku u organizaciji opštinskih odbora Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta bit će održane širom Republike Srpske. Dnevnik je završen. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno. Završen ekonomski forum na Jahorini. Srpska otvorena za saradnju sa istokom i zapadom. U Bijeljini osveštan spomenik za 204 poginula borca Vojske Republike Srpske. U Sarajevu razgovarali Čović i Radončić. Ismir Jusko, novi kandidat za ministra transporta i komunikacija BiH. U Srbiji u ponoć počinje izborna tišina. Obama, ujedinjeni u borbi protiv Islamske države. Sutra pretežno sunčano.